izmjena odluke o budžetu za period januar-jun nadležni izvršni organ usvaja, to jest razmatra i usvaja i šalje ga dalje Skupštini opštine na razmatranje i usvajanje. Odlukom u budžetu naše opštine Smederska Palanka za 2017. planirani su prihodi u iznosu od 986.800.000 i sopstveni prihodi u iznosu od 23.490.000 dinara. U periodu ovom pomenutom januar-jun 2017. ono što je ostvareno je 463.170.800 dinara, što u odnosu na planirane prihode za celu godinu predstavlja 46,9%, a u odnosu na ukupno planirane prihode za prvih 6 meseci, znači plansku kategoriju samo za 6 meseci, predstavlja iznos od 93,9%. Od ukupno ostvarenih prihoda u ovom periodu na porez na zarade se odnosi 180.487.000 dinara ili 39%. To je inače i naš najveći prihod naše opštine. Na transfere od Republike se odnosi 150.987.000, što je 32,6% od ukupno ostvarenih prihoda ili ti drugi po redu naš prihod opštine. Na porez na imovinu 44.566.000 dinara ili 9,6%, na prihode od imovine 31.200.000 dinara ili 6,7%, na prihode od prodaje dobara i usluga 26.000.000 ili 5,6% i na porez na dobre i usluge 17.899.000 ili 3,9%. Svi ostali prihodi učestvuju u ukupno ostvarenim prihodima manje od 3% i ovom prilikom ih nismo pominjali. Izvršenje po svakom prihodu vam je dato ovdje u tabeli što imate u obrazloženju i ono što se može videti to je da se svi prihodi izvršavaju u odnosu na plan negde u iznosu 40 do 50%, što je veoma dobra, znači prognoza i dobro ide izvršenje budžeta što se prihodne strane tiče. Ono što možete sada ovde iz ove tabele zaključiti je da se po prvi put, posle i ja mogu da kažem, posle dužeg vremenskog perioda, imamo ovakvo izvršenje budžeta prihoda koji se skoro 100%, odnosno 94% izvršavaju onako kako su i planirani i što je ujedno i potvrda da su prihodi za ovu godinu realno planirani. Znači ono što mi stvarno možemo da ostvarimo u toku jedne godine, a to je 900 miliona do milijardu dinara. Thank you.